Savezna Republika Jugoslavija je izložena terorističkom ratu koji protiv naroda i države vode obaveštene službe NATO zemalja i domaći izdajnici i plaćenici, rekao je na konferenciji za novinare Ivan Marković, sekretar direkcije Jugoslovenske levice. Terorizam je usmeren ne samo prema državnim organima, institucijama i državnim funkcionerima, već i prema svim građanima naše zemlje. Njegov cilj je izazivanje straha, nesigurnosti i nemira i uvođenje države sa marionetskom vlašću, što je postignuto u našim susednim zemljama, istakao Ivan Marković. Porobljavanje Jugoslavije nije ostvareno ni političkim, ni ekonomskim, ni NATO pritiscima. Pristupilo se teroru, kao što znate, izvršen je atentat na saveznog ministra odbrane, Pavla Bulatovića, na direktora JAT-a uglednog privrednika Žiku Petrovića, na predsjednika izvršnog veća Vojvodine Boška Peroševića. Također, teroristička aktivnost se odvija bacanjem bombi na prostorije patriotskih snaga Levice u Užicu, u Čačku, u Beogradu i pokušajima da se odbornici patriotskih snaga u skupštinama opština gde NATO stranke vrše lokalnu samoupravu fizički maltretiraju. Ko su nosioci terorizma? Obaveštajne službe stranih zemalja, pre svega NATO zemalja i Amerike, i plaćenici koji se nalaze u rukovodstvu Srpskog pokreta obnove i Demokratske stranke, kao i drugim takozvanim opozicionim strankama. I u terorističkim falangama otpora. Postoje poligoni za napad na Jugoslaviju. Jedan poligon je dao režim u Crnoj Gori, režim Mila Đukanovića. Drugi poligon je u Republici Srpskoj, gde marionetska vlada Milorada Dodika asistira NATO paktu. Treći poligon su mediji koji zdušno pomažu agresorima i pomažu teroristima. Jedan od tih medija do juče je bio i Studio B. Moramo da se zapitamo sa zaprepašćenjem da li postoji normalni građanin ove zemlje koji će ustati u odbranu saveznika Javiera Solane. Da li postoji normalan građanin ove zemlje koji će biti zajedno sa Javierom Solanom, koji je ubio Milicu u Beogradu, koji je ubio Sanju u Varvarinu, koji je ubio putnike u vozu u Grdeličkoj klisuri, koji je ubijao bebe u porodilištima i njihove majke. Da li postoji neko ko će biti saveznik Javiera Solane na tom poslu u ovom narodu? Postoji i to malo plaćenika. Znači, pitanje Studija B nije pitanje slobode medija, nego pitanje odbrane države od terorizma. Vođe napada na Jugoslaviju, lideri takozvane opozicije pozivaju na ustanak svoje sledbenike i na izazivanje nereda i nasrtaja na policiju, časne ljude i heroje odbrane zemlje. Iz Srpskog pokreta obnove obaveštavaju da Drašković razgovara sa strancima o narednim aktivnostima i od njih dobije naređenja. A njihovi saradnici, Đukanović i Milorad Dodik, obezbeđuju plaćenike da za račun NATO pakta kidnapuju ljude po Srbiji. Naša zemlja se uspešno bori protiv terorizma, istakao je Marković, i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Srbiji zaslužuju sva priznanja za svoj rad. Jugoslovenska levica zahteva da se pooštri kontrola na granici prema Republici Srpskoj i da ova granica ima tretman kao i svaka državna granica kada je reč o njenom obezbeđenju.